Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan razgovarao je danas telefonom sa libanskim premijerom Nadžibom Mikatijem, izvršivši žaljenje zbog nastradanja ljudi u istovremenim eksplozijama pejdžera u Libanu. Erdogan je Mikatiju rekao da su težnje Izraela da proširi sukobe na region izuzetno opasni i da će se nastaviti napori da se zaustavi izraelska agresija, prenosi Anadolija. Pejdžeri koje su koristili pripadnici Hezbolaha juče su istovremeno eksplodirali u južnom Libanu, a Hezbolah je danas saopštio da je broj nastradalih u eksploziji pejdžera porastao na 12 nakon što su još tri operativca te grupe podlegla zadobijenim povredama, preneli su mediji.